Opština Vranje, čiji inspektori donose rešenje o rušenju nelegalnih objekata, već mesecima bezuspešno raspisuje tender na kojem bi neka privatna firma zaradila tako što bi dobila posao rušenja spornih objekata. Na kraju je potpisan ugovor sa beogradskom firmom. Za skoro 10 miliona dinara ova građevinska firma u buduće će rušiti nelegalne objekte u okviru kog bi konačno mogao biti porušen i sporni objekat koji se vezuje za Dejana Nikolića zvanog Kantar. Zašto se niko nije javio ovih 8 meseci? Pa mislim da prvi razlog jeste strah ljudi, jer prosto ne žele da imaju probleme sa vlasnikom objekta i sa njegovom ekipom. Slučaj objekta koji se vezuje za Dejana Nikolića Kantara postao je poznat celoj Srbiji nakon što je Kantar ušao u sukob sa vlasnicima OK Radija. Zaposleni u radiju prijavili su nelegalne radove proširenja kladionice. Ispostavilo se da se ta kladionica dovodi u vezu sa Kantarom, pa je njegov odgovor bio da redakciji radija zazida prozor. U ovoj situaciji se nameće mnogo pitanja, a mi pre svega pitamo da li je ovako nešto prihvatljivo. Da li je ovo kršenje svih građevinskih, urbanističkih, pa i civilizacijskih normi? I na kraju, pitanje je da li sve ovo vide nadležni u ovom gradu. Nadležni su reagovali i doneli rešenje o rušenju nelegalnog objekta, ali to rešenje niko nikada nije smeo da sprovede. Firma Polet, sa kojom su tada imali potpisan ugovor o uklanjanju nelegalnih objekata, nije se pojavila na zakazanom rušenju. Nakon toga, ugovor sa ovom firmom je raskinut, ali se ni jedna firma na više raspisanih javnih poziva za rušenje bespravno izgrađenih objekata nije javljala. Ako institucije, a u ovom slučaju je građevinski inspektor donao nalog za rušenje i donao odluku da je to nezakonito izgrađeno, kao što i jeste, ako institucije ne obezbede sprovođenje svojih odluka 8 meseci, u ovom slučaju to je gradska uprava, onda se postavlja pitanje šta oni rade. Dobro znamo da je taj proces zapravo pronalaženja firmi, čitave procedure i ostalo, bio prilično usporen i zbog takvog odnosa gradske uprave. Zazidavanje prozora bio je samo vrhunac svega što su zaposleni i vlasnica OK Radija trpeli i to samo zato što su odlučili da se suprotstave lokalnom moćniku. Zbog nasilničkog ponašanja, kada je u sred izdržavanja kućnog zatvora Dejan Nikolić ušetao u kafić koji posluje u okviru ovog radija i prisutnima uputio niz pretnji, osuđen je pravosnažno na više od godinu dana zatvora. Presuda je potvrđena početkom februara.